Članovi MTB kluba Jednota i Šida bili su više nego uspešni na republičkom prvenstvu u ciklokrosu, kako u pojedinačnom, tako i u ekipnom takmičenju. Uz redovne treninge i dobre pripreme, staza do sjajnih odličija bila je zagarantovana. Ja sam se stvarno oduševio mojim takmičarima, nisam očekivao da ćemo baš toliko uspjeha imati. 7 zlatnih medalja, 1 srebrnu i 2 bronzane, ukupno 10 odličija i mnogo pehara za ekipni plasman koji smo uglavnom osvojili prva mesta. Ja se zahvaljujem svima onima koji su pomogli da odemo na tu trku, mnogo titula. Deca su sjajna, isplatio se rad tokom cijele zime i po hladom i po kiši i po lošem vremenu. Na ovom takmičenju Dunja Čobanović osvojila je titulu državne šampionke u kategoriji kadetkinja. Ja sam već treći put nastupila na toj istoj stazi, na državnom prvenstvu. Staza je prilagođena za sve kategorije i za sve takmičare. Meni se staza jako svidela. 11-godišnji Uroš Matusijević briljirao je u kategoriji poletaraca. On se planinskim biciklizmom bavi više od godinu dana, a na takmičenju na Srebrnom jezeru kaže da je konkurencija bila jaka. Trka nije bila teška za mene. Konkurencija je bila dobra i osjećao sam se baš dobro kad sam pobjedio. Na državnom prvenstvu po prvi put je učestvovala i odličan rezultat postigla Atina Petrović. Put do uspeha, kaže, lakši uz podršku. Pa mene podržava ekipa i porodica i volim da budem tamo da se takmičim. A biciklizam, da li voliš i da li ćeš i dalje da se baviš biciklizmom? Hoću. Nakon ovog takmičenja biciklisti MTB Jednote nastavljaju sa treninzima jer i u narednom periodu predstoje važna takmičenja. 4. aprila ovaj klub će uz podršku Biciklističkog saveza Srbije i opštine Šid biti domaćin takmičenja u planinskom biciklizmu.